novogodišnjem Novosadskom sajmu automobila tradicionalno učestvuje i Grand Motors, koji na zajedničkom štandu u Master Hali izložio najnovije modele iz programa Forda, Volvoa i Infinitija, već su u prodajnim salonima, ali su prvi put na manifestaciji ovakve vrste sasvim nova Ford Fiesta, novi Volvo XC60 i novo izdanje kompaktnog luksuznog kupe automobila Infiniti Q60. U Fordovoj izložbenoj postavci ove godine zvezda je sasvim nova Fiesta 7. generacije, modernim izgledom, izuzetnom opremljenošću već u osnovnom paketu, visokim komforom i dobrim voznim karakteristikama, sjajno je startovala na svim evropskim tržištima, uključujući i naše. Grand Motors ovde u Novom Sadu nastupa u punoj snazi sa sva četiri svoja brenda. Tamara Samardžija, direktor poslovne jedinice Novi Sad. Tamara, evo, tu su i Volvo, i Infiniti, i Ford, i Mazda. Međutim, ono što je interesantno, za svaki od ovih modela imate pravu premijeru. Grand Motors tradicionalno na Novosadskom sajmu automobila, ponovo nakon dvogodišnje pauze. Inače, zanimljivo je da kažemo da smo mi od osnivanja firme bili prisutni na sve jednom sajmu automobila i u Novom Sadu iz tog razloga nam je jako drago što se ova tradicija ponovo vratila u naš grad. Takođe, tradicionalno na 700 metara kvadratnim predstavljamo naša četiri brenda sa preko 25 vozila izloženih, što u putničkoj, to i u komercijalnoj gami. Sa sva četiri brenda možemo s ponosom reći da imamo po jednu premijeru za svaki brend. Kod Forda to je potpuno novi model Fieste. Kod brenda Mazda to je nova Mazda CX-5. Volvo će se predstaviti sa XC60 premijerno u Novom Sadu i Volvo sa modelom Q60. Ono što bih htela da naglasim da je premijera Ford Fieste upravo prava premijera, prvi put, znači, u Srbiji, predstavljena upravo zvanično na ovoj manifestaciji. Međutim, pravo sa ovog sajma, ovi modeli idu naravno u vaš salon ovde u Novom Sadu, gde pripremate posebne finansijske uslove za njihovu nabavku. Posebni finansijski uslovi su aktivni već naravno i na ovoj manifestaciji, beskamatni krediti za sve modele, kao i posebni uslovi, leasing uslovi u saradnji sa Unicredit leasingom i kamatom 1,99%, što je jako pristupačno i jako imamo puno odziva od strane naših klijenata.